gdje ja se želim zahvaliti svim vama, osim Bogu što mi je dao mogućnost da sam ovdje s vama proveo 3 godine ovdje na Farbi. I stoga, kad sam dolazio ovdje na Farbi, dobio sam jednu čestitku, bilo je za rođendan, iako ja slavim imendan, i tu mi je pisalo, vidite sami što je pisalo, želimo ti dobrodošlicu, neka ti sve blagosloveno i na engleskom jeziku. I mene u istinu od vas ovdje sve bilo blagosloveno. Stoga molimo i za naše bolesnike koji se nalaze po bolnicama, Vodnom Kalvariji, molimo za vaše pokojne, molimo za vaše potrebe, molimo za našu misiju, za našu zajednicu, sjetimo se i pokojni, pokojnog Marka Žarka, ponakan suprug Irki, djece iz obitelji, za pokojni Mirka i Džona Ikić, pokojni iz obitelji Ikić i Zupić, ponakani Betine Ikić, za pokojnog Milana i Janku Prpić, ponakani sinova Milana, Vinka i Marijana s obitelji, za pokojni Dragicu Lehpamer i pokojni iz obitelji Lehpamer i Oslaković, ponakani Zelica i Katice Šešelja, za pokojnog Ljuka Tomas, ponakani obitelji Kalec, za pokojnog Antu Pivac, ponakani supruge djece, i u Beogradu je umro u 39. godini života Marin Došen, to je rođak Gojka Došena, pa ćemo se uključiti i u pokoj njegove duše, a u našoj misiji umro je Anđelo Baraće. Dobro. Prvo će biti u srijedu, 11 sati, pa ćemo se pomoliti i za pokojnu Anđelu Baraće. Također, danas imamo 3 milostinje, 2 milostinje idu za ovu grupu, za misiju, dakle za Primorska Jelića, a treću milostinju koju ću kupiti za vreme Čenaša, to je za potrebe samostana Ljajice, tamo gdje je moj brat Badjan. Ispoljadam se